Ovog trenutka mi smo izvršili predaju aviona i ovo su 4 aviona koja su u vlasništvu države Srbije, Ministarstva odbrane ratnog vazduhoplovstva. Mi od danas možemo slobodno da kažemo da raspolažemo sa 14 MIG-ova 29, što je broj koji nismo mogli da sanjamo 2012. godine kada je predsjednik Vučić postao ministar odbrane. U ovom periodu, u ovom vremenu, njegovi lični odnosi sa predsjednikom Lukašenkom se pokazalo koliko su važni, koliko su bitni i mi danas stojimo ispred 4 aviona koji su plod ugovora o vojno-tehničkoj saradnji i pomoći Republike Belorusije Republici Srbiji. Naše ratno vazduhoplovstvo dugo, dugo, decenijama nije bilo snažnije. Naši piloti sada mogu da računaju na časove naleta kao u vreme Jugoslovenske narodne armije. Naši piloti mogu da računaju da će upravljati najsavremenijim sredstvima, a naše nebo i naša Srbija će biti sigurna, slobodna i nezavisna. Što se tiče samih rokova, rokovi su precizni, dogovoreni su, mi smo zadovoljni njihovom brzinom, ne bih se izjašnjavao sada o konkretnim mesecima, to su neke stvari koje se baš ne pričaju previše i previše često, ali računamo da ćemo u najkraćem mogućem roku završiti prvu fazu, što je faza remonta, a onda i drugu fazu, što je faza modernizacije. Mi ćemo imati 14 MIG-ova na nivou generacije 4+, što znači da su jedni od najsavremenijih aviona na svetu. Ovo je veliki dan za državu Srbiju, veliki dan i za naše ratno vazduhoplovstvo. Naše ratno vazduhoplovstvo i naša zemlja su danas jači nego što su bili, danas su sigurniji i moćniji, a samim tim Srbija je slobodna, mirna i stabilna zemlja.